Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما I kada je gospodar tvoj iskušao Ibrahima s nekim zapovjedima, pa je rekao, ja ću te učiniti predvodnikom ljudima. Mi smo govorili o značenju ovoga ajeta u nekoliko prošlih predavanja i danas će inšallah ta'ala završiti ovaj ajet. I zadnje o čemu smo govorili bila je hukm ili propis češljanja, razdjeljivanja kose na dvije strane ili spustanja kose na čelo. Pa smo kazali na kraju našeg predavanja da je Omer ibn Abdulaziz rahimehullahu ta'ala, taj velikan din Islama koji je vladao samo dvije godine, od 99. do 101. hidžreske godine, raširio pravdu po zemlji i uradio ono što ne mogu današnji vladari da urade za nekoliko desetljeća, da ne kažem za nekoliko stoljeća. To je bereket Omera, bereket prvih generacija i bereket iskrenosti prema uzvišenom Allahu i njegovoj vjeri. Pa smo spomenuli da je Omer radijallahu ta'ala anhu naredio, Omer ibn Abdulaziz, da je naredio da stane skupina ljudi pored vrata ili stražari i da odsijeku kiku svakome ko nije razdijelio svoju kosu. Pa smo kazali, ovo što je spomenuo autor je upitno. Krajnje je upitno da li je Omer tako nešto učinio. Jer to odudara od prakse Selefa. Da su za pitanja za koja postoje argumenti s jedne i s druge strane nastupali tako kategorično i isključivo. Nije to bio njihov slučaj. Jer Selef se je razišao u mnogim pitanjima i pogledajte danas razilaženja naša danas i razilaženja prvim generacijama. Ibn Ebi Šejbe u svome Sanefu gdje god je naslovio poglavlje u fiku, ko kaže tako i tako, naslovio je nakon njega poglavlje ko kaže suprotno tome. I uvijek su ulema razilazila. Pa se oni razilazili u mišljenjima, a mi se razilazimo srcima. A razilaziti se sa, u pogledu mišljenja i srca je velika razlika. Pa smo kazali da ćemo spomenuti jedan događaj ili jednu priču koja se pripisuje jednom učenjaku. I tu smo stavili, tako. Imam Zehebi je zabilježio u svome dijelu Sijer, ili prenosi, ili spominje, najbolje kazati, u svome dijelu Sijer. U 22. tomu spominje da je jedan veliki islamski učenjak, kome ime Ali, ibn Ebi Ali, Ebul Hasan Sejfuddin. On je umro 631. hidžreske godine. Naravno, vi ste sve ste čuli, a ništa razumijeli niste. Je li tako? Jer niko od vas ne zna o kome se radi. Kad bi rekao, ko je taj učenjak, vi ste kazali, Ali ibn Ebi Ali. I to su imena koja vam ništa ne znači. Tako? A ja vam neću kazati njegovo ime. Jer ne morate znati njegovo ime. A vidjet ćete i zašto. Kaže imam Zehebi da su njegovi učenici govorili, sumnjali smo u njegov namaz, da li klanja opće. A bio je velikan umeta, pitanje fika, u sum fika, čovjek je bio, znači, veliki stepen dostigao. Pa su ga provjerili, pa su uzeli mastilo i stavili mu na stopalo. Malo mastila stavili na stopalo, kaže, pa je dva dana to mastilo bilo na stopalu, znači nije pravo noge, tako. A oni su bili njegovi učenici. Ružnih li učenika? Prvo, to su ružni učenici koji zorda provjeravaju učitelja klanja.
Kako si ti došao do toga, sumnjali smo u njegov namaz? Zato što ti je oko uvijek jedno, je li tako, registruje. Oko prati i gleda. Ušao, vlažna ruka, nije vlažna ruka. To je pravo da ti nekoga provjeravaš, ovaj, klanjao ili nije klanjao. To nije tvoje pravo. Da uhodiš nekoga. Drugi stepen je provjera. I treći stepen je što niste spomenuli da ste nasavjetovali tog koji je ostavio namaz. Jer ostaviti namaz je od najtežih grijeha. Jeste ga nasavjetovali? Nego smo ga provjerili. Postoji li mogućnost da je neko, da je taj šejh Ali, bebe Ali, da je abdestio i vi mu poslije abdesta stavili mastilo na i on klanjao pet vakata namaza jednim abdestom. I nakon toga obuo mjeste. I obuo mjeste i tek sutradan potrao prvi put. I računa potiranje, i računa od prvog potiranja, što je poznato kod islamskih učenjaka, je do mišljenja da se računa od prvog potiranja. I nakon toga potirao 24 sata i nakon toga skinuo mestve i smatra da skidanje mestvi ne kvari abdest. Što je mišljenje ko selefa priznato. Ima razilaženje veliko, većina smatra da kvari, ali kada bi išli da tražimo dokaze, teško bi našao dokaz kojim ćemo potvrditi da skidanje mestvi kvari šta? Abdest. Kvari potiranje, kvari mestve, da. Ali da li je pokvarilo abdest? Ti se abdestio i potrao po mesnoma. I došao u džamiju i skirao mesta i klanjao. Kaže Boga mi, kaže, nije ti ovaj valjan namaz. Zašto? Kaže, ne valja ti abdest. Zašto? Kaže, zato što skirao mesta. Fino. Šta je dokaz? Teško. Teško dokazati. Čovjek otišao, abdestio se i potrao po glavi i otišao kod brice i obrio glavu. Pokvarim nadu zbog toga? Ne znam da je to kod učenjaka rekao. Kako je potrebo po kosi, tako je potrebo i po nogama. Po mislim, po mestama, po čarapama, zavisno je. Po čemu ću potrebo. Pa se nakon toga je skinuo šta? I ovaj, vi ste vidjeli da je dalje ostala šta? Da je mastilo dalje tu. Ima ta mogućnost? Dok ima ta mogućnost, odmah isključiš to, naročito kada je u pitanju alim učenjak. Ima li mogućnost da je mastilo bilo takvo da se može osušiti, pa da se može saprati? Da on nije od onih koji smatruju da treba trljati. Jer trljanje prije gusulu i abdestu treba samo kod malikija, to trljanje. Taj delvek. Kod džumhura ne treba trljanje, dovoljno se pokud. Dovoljno da voda curi. Da voda je prešla cureći preko. I onda ne bude krpa, vlažna, pa da natopiš. Ako nego, znači da curi voda i abdest je ispravan. Treće, postoji li mogućnost da čovjek ima uzur koji ti ne znaš i da uzme temu? Postoji li mogućnost? Zbog čega onda? Zbog čega onda ovaj, nastupati? Ja ne kažem, imam zehebije prenio ono što se govori i to me nema nikakve smetnje. Međutim, povjerovati ponekad u određene događaje koji su spomenuti, a nemaju jasne lance prenosilaca i da je to potvrđeno da je bilo tako, i to je problematično. Tako da neki događaje, i mnogi događaje sire koji se prenose, u tom pogledu je sira pitanje za sebe. U siri se svega isto čega spominje, a često nema lanaca prenosilaca, nego bilo je tako i tako. Dakle, ko je to prenio da je to bilo tako i tako? Iako ti događaj iz istorije, oni ne poseže se za lancima prenosilaca po pitanju njih, jer teško je doći do njih. Nije lako uvijek. Međutim, ako je čudan događaj, onda se tu zaustavi, jer prije će biti da to nije bilo, da to nije ispravno, jer ovaj umet ima najsvjetliju historiju, ima najbolje učenjake. I sada imamo učenjaka koga kroz historiju ljudi koriste, Allah bi ga usramotio u njegovoj kući prije ljudi, da je tako nešto činio. Tako da, ovo poredimo čime? Ko će mi kazati? Pričom, bravo, sa pričom Abdullah ibn Omara, Omara ibn Abdelaziza, koji je naredio navodno da se ljudi, jel tako, da im se odcijeku kike, ovaj, zato što, da nemam neko, uzeo ovaj, makaze i stao na vrata i kaže, ovo je sunnet Omarov. Ne, to Allah najbolje zna da to se nije nikada desilo. Znaš što ovoga učenjaka
Ebul Hasana Sajfuddina, njega su pohvalili Sebt ibn Džauzi i pohvalili ga Iz ibn Arsalam, ibn Tejmije i drugi učenjaci ga pohvalili. Ne mora biti da je u svemu pogodio, da je bio, ovaj, međutim, ovaj u osnovi je bio, znači, učenjak koji je za sebe ostavio, mislim, oko 20 dijela, i da je ovaj, da su jako korisna njegova dijela. Dobro. Dalje, autor spominje što se tiče bijelih dlaka. Što se tiče bijelih dlaka, kaže da je to svjetlo i da ih je pokuđeno čupati. Bijele dlake koje ima, znači u kosi, u bradi, da ne čupa bijele dlake, jer je to svjetlo vjerniku, kako je došlo od Isku Nesaji, u djelom Mušteba i Nebu Davuda, sa dobrim lancem pronosilaca od Amre ibn Šuajba, od njegovog oca, od djeda, to jest od Blaha ibn Amre ibn Asa, radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte čupati bijele vlasi, nema ni jednog muslimana koji objeli u islamu, a da mu ta vlas neće biti na sudnjem danu svjetlo i da mu Allah neće zbog te vlasti upisati dobro djelo i izbrisati loše djelo. Upiše dobro djelo i izbriše loše djelo. Ovaj, zbog, pa to je svjetlo. A na sudnjem danu nikada svjetlo nije bitnije od sudnjeg dana. Tu ko ima svjetlo, ima sve. Ko nema svjetla, a to je jedno od mogućnosti da dođeš pored drugih stvari koje će ti koristiti kao svjetlo u tvoje pokornosti, jesu znači i bijele vlasti koje čovjek ima i blago se onome ko objeli u islamu. To je čast, to je počast čovjeka. Allahov dar prema čovjeku. Kaže autor, rekao je, znači, pokuđeno je šta čupati. I kaže, pokuđeno je čovjeku da se, pohvalno mu je da promijeni boju, da se ofarba, ali ne u crno. Kaže, pokuđeno mu je farbati se u crno. Jer kada je Ebu Kuhafe došao, otac Ebu Bekra, kada je došao na dan oslobođenja Mekke, doveli su ga pred poslanika sa osvijem da primi islam. I Ebu Bekri je jedini halifa kome su oba dva roditelja primila islam. Došao je i doveo svoga oca da primi islam. Pa, a njegova brada i kosa ko bijeli cvjetovi. Pa je rekao poslanik, pa kaže, gajiru hada, očitani bus se vat. Kaže, promijenite ovu, mislim se, ofarbajte ga, nečim, ali kaže, nemojte crnom bojom. Nemojte crnom bojom. Kaže, da je tada Ebu Bekr zaplakao. Kada je došao njegov otac da primi islam. Pa ga pitao poslanik, sa zašto plačeš? Kaže, Allahu poslanicu, kaže, plačem, kaže, volio bi da je na mjesto moga babe Ebu Talib da je primio islam. Da je tvoj amidža primio islam i da ti budeš sretan i zadovoljan, a babo ide kud ide. Kaže, i nemojte ga bijelo, nemojte crno, jer je došlo u hadisu koga bilježi Ebu Davud ibn Abbas. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, bit će ljudi pod kraj dunjaluka koji će se farbati u crno, izgledat će kao bolja crnih golubova. Neće osjetiti miris dženneta. Farbat će se u crno. Pa je farbanje u crno zabranjeno i muškarcima i ženama. Znači, kako god da bilo. Farbanje u crno je zabranjeno. A može se farbati mimo toga u drugu boju, to nije problematično. Dobro, kaže autor ovdje, pokuđeno je. Kaže, jukreo. Pokuđeno. Mekruh je nešto što je šarijatom zabranjeno činiti, ali zabrana nije kategoričkog karaktera. Ako čovjek učini, neće biti šta? Kaže. To je poznato kod učenjaka u sulfika, da tako definišu šta? Mekruh. Ovdje autor kaže mekruh. Poslanik Salman kaže u hadisu, bit će ljudi koji će se farbati u crno, izgledat će tako i tako, neće osjetiti miris dženneta. Mekruh ili haram? Zbog toga neće u džennet. Mekruh ili haram? Haram. Može to biti mekruh? To je haram. Dobro. Kako autor kaže onda da je to mekruh?
Ovdje ima jedna jako bitna činjenica na koju treba obratiti pažnju, a to je da su učenjaci iz prvih generacija koristili izraz mekruh za haram. I o tome je šejh Islam Ibn Kajim u svome dijelu i Alam al-Muqayyin govorio, ima posebno poglavlje o tome napisano i dokazivao ovo što govori. Pa ćete naći učenjaka iz prvih generacija, kaže, za očiti haram. Oko koga nema razilaženja, kaže, ovaj mekruh. Pa su izbjegavali da govore šta? Riječ haram, jer reč haram je teška. Pa su pa kažu to izraz pomenu mekruh. Kaže Ibn Kajim. I onda su, kaže, došli sljedbenici tih imama. Ta pravna škola, sljedbenici. Kaže, pa su pogriješili u shvatanju i razumijevanju. Mnogi, kaže, od njih, pogriješili su u shvatanju riječi svoga imama. Smatrajući da je on rekao mekruh je nešto tako i tako, a on time cilja šta? Haram, zabran. Jer mekruh, taj termin, on je tek u kasnijim stoljećima definisan ovom definicijom koju su mi spomenuli. On nije bio, da ste upitali, sajde mu se iba mekruh, definišan mekruh, nije bilo definicija tada. Nauka u sulfika nije bila tada prisutna, kao ni nauka teđvida nije bila prisutna, da se upitao nekoga od prvih generacija šta je iklav, on bi te samo miravo, kakav iklav. Šta je ihpa, šta je idgam, šta je išmam, šta pričaš. Isto tako po pitanju sulufika. Te su kasnije nastale nauke da bi ljudima približilo, da bi lakše mogli razumijevati, da bi lakše mogli učiti. Ali nije to bilo u prvom vremenu. Naravno, to nije zabranjeno. Kur'an nije bio podijeljen po džuzema. Ebu Bekr učio dva džuza, dnevno, tri džuza. Ta podjela nije problematična, ona ničim nije ugrozila islamsko vjerovanje, niti fik, niti bilo šta drugo. To je znači da se ljudima lakše približi šta? Da lakše znači uče nauku. Pa kada su kazali mekruh u prvim generacijama, prezirem, kaže tako nešto, ima mali, to često spominje, ima mali jako često. Ekrahu, keda, okeda, prezirem to i to. Nemoj, ne smiješ kazati, on smatra da je to šta? Da je to mekruh samo. Taj terminološko to znači, kao ala bereke. Kod nas je mekruh danas, ala bereke čini pohvalno je. To je danas mekruh. Definicija mekruha kod današnjih muslimana je nešto što je pohvalno. A definicija je suneta od nečega od čega treba bježati što dalje. To je nažalost tako postalo. Nekome nešto kažeš na hađu, jahi, ovako je, ovako treba činiti, kaže, je li to obaveza? Kaže, ne, to je sunnet. Kaže, pa eto vidiš. Pa dobro, šta vidiš? Šta znači eto vidiš? Mi smo tako to doveli, nažalost, to je tako. I u mnogim drugim situacijama. Naravno, ako čovjek ne može učiniti sunnet, nije problematično, ostavi ga. Nećeš biti pitan za to. Ali ne treba nastupati u osnovi da je sunnet nešto gdje god možeš zaobići, zaobići. To je problematično. Pa je Ibn Kajim ovdje ukazao na jednu bitu činjenicu. Znači da su prenese se od imama da kaže mekruh, a u stvari on ne cilja mekruh. Dobro, uglavnom, bitno je razumjeti, znači i riječi, jer neispravno je, braćo, da mi postavimo pravila ili da postoji kasnije generacije pravilnik i onda na osnovu pravilnika koga si postavio, ti sudiš ljudi, nekome i nečim riječima. Ne može. Ti sudi njemu shodno njegovom pravilniku koga je on koristio u izražavanju, a ne na osnovu onoga što si ti postavio. Pa je bojanje u crno šta? Zabranjeno. Haram. Dobro, ovdje znači ovaj hadis kod Ebu Davuda za koga Hafiz Rafi Ibn Muflih i drugi kažu da je dobar, a neki kažu da je vjerodostojan od Ibn Abasa, on je po tom pitanju stvarno kategoričan. Ovo idite, obojite Ebu Kuhafu, ali nemoj izbjegnite crno. Možda bi se moglo tumačiti nekako. Međutim, ovaj hadis Ibn Abasa, da će biti ljudi pod kraju dunja koji će se farbati, bit će crni, tako garani. On je krajnje jasan po tom pitanju da je to zabranjeno. Da je to, ima učenjaka koji su tu i neke situacije izdvojili i tako dalje, međutim, za sva ta izdvajanja bi trebao dokaz da sad ulazimo u tu tematiku, uzet će nam puno vremena. Dobro. Potom kaže, a po pitanju serida. Po pitanju serida. Jesmo ispunili na serid ranije?
Jeste, da je to šta? Jeste, da je to kao popara ili hrana koja je bila u to vrijeme znači poznata kod Arapa i da je ona predstavljala jednu od najljepših vrsta hrane. I poslanik je sa osram pohvalio ovu hranu kada je rekao odlika Ajše nad ostalim ženama je kao odlika Serida nad ostalim jelima. To je došlo znači u vjerodostojnom predanju kod Buhari kod muslima u pohvali Ajši radijallahu ta'ala. I kaže autor zabilježio je kaže o fi sahih al-Busti. U sahihu al-Busti, ja mislim na Ibn Hibbana, iako je poznati da se koristi Ibn Hibban, međutim, dosta učenjaka kaže o fi sahih al-Busti ili slično tome. Jel? Kaže, navodi se predanje od Esme radijallahu ta'ala anha da je jedne prilike napravila poparu, da je napravila serid, pa je pokrila to da se malo ohladi. Kaže, čula sam poslanika, sa osam, da kaže, innehu a'azamu lil-bereke. Kaže, tako će biti hrana više beričetlika da se ohladi. Tako će hrana biti više beričetlika da se ohladi i zabilježuje imam el-Bejheki sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre da je govorio, radijallahu ta'ala anhu, kaže, hrana se ne jede dok se ne ohladi. Dok se puši, ne jede se. I od sunneta je, znači, ostaviti hranu da se ohladi. Da se hrana ohladi, da se ne jede vruće. Da se ne jede vruće. To što se drugi hadis, ima hadis ohladite hranu koja je vruća, jer u njoj nema bereket, ali hadis daiv. Ima drugi hadis da je pred poslanika sa osam donešena jedna posuda sa hranom koja se pušila, pa je rekao Allahumme la tud'imna naran. Kaže, gospodo, nemoj nas hraniti vatrom. Ali taj hadis je daiv. I taj hadis je daiv. Kaže Ibn Abidin od hanefijskih učenjaka, kaže, zabranjeno je, ili kaže, neće se jesti vruća hrana i neće se, kaže, hrana mirisati. Neće se hrana šta? Mirisati. Dok imam Šarbini u svom dijelu, Mugnil Muhtađ, od šafijskih učenjaka, kaže, neće se jesti hrana koja je vruća, a ako je za pomirisati, onda kaže iz daleka, ne da dođe nad posudu i da miriše, nego kaže iz daleka da pomiriše, jel tako? Kakva je hrana, kaže, neće smetati. Imam El Munavi u svome Fedul Kadir isto kazao da je to pogrdno zbog bereketa koga nema, a kaže ako se jede vruća hrana koja može štetiti čovjeku, onda kaže haram. Onda je haram, zabranjeno da se jede šta? Vruće. Tako. Tako da je hrana najbolja, znači koja je onako tako topla, neće znači štetiti čovjeku i u njoj je veći bereket kako je došlo u hadisu Esme kod Ibn Hibana koji ima dobar lanac prenosilaca. Potom smo spominjali ispiranje usta i nosa, a što je navedeno u ovom predanju, o tome ćemo god kad dođemo u suri Nisa, ima čišćenje posle fiziološke potrebe, o tome ćemo govoriti u suri Dara, suri Teube. Ima ugošćavanje goste, o tome ćemo govoriti u suri Hud. Kako da budu najlaze te tematike, tako ćemo u tim surama govoriti, inša Allah, utala, o tome. Došlo hadis kod muslima od Enesa ibn Malika da je poslanik sa osreme ograničio da rezanje noktiju bude koliko? 40 dana. Da ne smije preći 40 dana. I tako prijanje, znači, stidnog mjesta, da ne pređe, znači, koliko? 40 dana. To je krajnja granica. Neki učenjaci kažu to treba, i to spominje imam Kurtubi, kaže treba to svakog petka raditi. Svakog petka to treba raditi. Mi smo spomnjali da imam, da je rekao, ko je rekao da to nema nikakve osnovne hadisima od učenjaka. Imam Sahavi, u svome dijelu ima Kasidu Hasan, on to kaže da nema. A smo spomenuli to od Selefa, od Ibn Omara, od Bejheke, tako da je on to činio. I spomenuli smo od Ibrahima Nehaj, kod Ibn Bišejbe, i od Ibrahima je Tejmija, kod Abdurazaka u Sanefu. Spomenuli smo da je to Selef činio, da su šta radili? Da su kratili svoje nokte, petku i brkove. I šatijski i hanbelijski učenjaci kažu da je to mustahab. Da se čovjek pripremi za džumu da bude. Dok hanbelijski učenjaci kažu u četvrtak navečer će to uraditi. Zato što treba u petak ujutro da podredi na džumu. Tako. Pa da ne bi nego kaže u četvrtak navečer će. Znači i o tim detaljima su vodili. Nije to naravno, ima o tome argumenta. Kad god bi to čovjek uradio u srijedu za petak, nije problematično. Bitno je da dođe taj dan uređen, a i kada ne bi uradio to 40 dana, ne bi bio šta? Ne bi bio griješan.
ne bi bio griješan jer je to postavljena ta granica, tako da ne bi bio griješan. Imam Ebul Fadl ibn Hajar al-Asqalani spomnio u svom djelu Fethul Bari i kaže da je zabilježio Humejd ibn Zenđevojih od ashaba, od ibn Rašid ili Rašid ibn Sada da je govorio, govorili su ashabi, ko petkom skrati svoje nokte, okupa se, koristi misvak, kaže on je ispunio svoju obavezu. Dobro. A što se tiče petka, kraćenje noktiju za petak je došlo u hadisu, u čijem lancu ima Džafer ibn Sulejman, a on je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka i njegovi rivajci se ne mogu prihvatiti. Pa znači nije čovjek stroga obaveza, to čini petkom. Niti mu je opće obaveza. Kaže dalje uzvišeni Allah, inni ja'iluka lin-nasi imama, ja ću te učiniti imamom, uzorom ljudima u vjeri. Bićeš uzor i ljudi će se povoditi za tobom, bilo u ovim propisima koje smo spominjali ili općenito. Omin zurijeti, kaže i od moga potomstva. I neke potomke moje. Ovo omin zurijeti i moje potomke neke. Ko je to rekao? Ibrahim. Može se tumačiti i razumjeti na dva načina. Može se razumjeti da je Ibrahim a.s. ovdje činio dovu. Ja ću te učiniti predvodnikom ljudima u vjeri, kaže, i neke moje potomke učini da budu i oni šta? Predvodnici u vjeri. A može se razumjeti, a šta će biti sa nekim mojim potomcima? Upitno. Može se razumjeti na dva načina. Pa je onda uzvišeni Allah mu rekao, Ibrahim a.s. kaže, la enalu ahdil zalimin, moje obećanje neće obuhvatiti nevjernike. Jer ga je uzvišen, Allah, kaže Abbas, obavijestio da će od njegovog potomska biti oni koji neće vjerovati, je li tako? Biće od njegovog potomstva oni koji neće vjerovati, pa oni ne zaslužuju to predvodništvo. Znači, mogli bi se to razumjeti na jedan od dva načina. Kaže, omin zurdijeti i od mojih potomaka. Ova riječ zurdije u arapskom se koristi uglavnom za potomak, ali može označavati i pretke. Može biti znači i za silaznu i za uzlaznu vozu. I to je od vrlina arapskog jezika, širine arapskog jezika, što jedna riječ može imati dva suprotna značenja. A uzvišeni Allah dželle kaže: "Wa ayatu lahum anna hamalna dhurriyyatahum." I znak je to što su oni neke pretke njihove u lađi krcatoj prevozili Nuh alejhiselam i one koji su bili sa njim. Pa su nazvani oni da su dorije, a to su očevi, predsje, nije potomstvo, u redu. Neće moje, kaže, obećanje obuhvatiti nevjernike. Šta je Allahovo obećanje? Ovdje je veliko razilaženje među učenjacima. Jedni kažu da je njegovo obećanje ovdje poslanstvo, drugi kažu da je vjerovanje, treći kažu da je rahmet, četvrti kažu da je to imamet. Uglavnom, razilaženja su među islamskim učenjacima. Dobro. Neki učenjaci kažu, ovaj ajet je dokaz da čovjek ne može biti predvodnik ljudi, osim da je pravedan, bogobojazan i da može predvoditi ljudi, da može voditi jedno društvo. Čovjek koji predvodi društvo nije dovoljno da bude braća bogobojazan samo. Čovjek predvodi državu, predvodi muslimane i stalno u džamiji sjedi. Stalno, ne trebaš ti u džamiji biti živi. I u džamiji trebaš dojti na namazi, trebaš doći kad imaš vremena da dođeš, ali ti znaš gdje moraš biti. Ti moraš biti da zastupaš muslimane, interese muslimana. I da se boriš za muslimansko društvo. Tako. Pa je zato čovjek koji je slabiji vjerom, bljeđa mu je vjera, a zna predvoditi ljude i uspješan je političar i lider, on je bolji da predvodi nego dođe neko ko je, on je bogobojazan, ali on samo tako. Ibadet čini. Ibadet tvoj se vraća tebi. Mi trebamo nekoga, znači, ko će predvoditi ljude i ko će stati zastupati interese muslimana, da tako, a nije
samo ko će sebi činiti dobro. Apsolutna većina islamskih učenjaka kaže da nije dozvoljeno se pobuniti protiv pravednog vladara. Kada je vladar pravedan, znači definitivno, ne većina, nego to je konsensus pravnika bez razilaženja, da ako je vladar pravedan, ne smije se niko buniti, izaći pobuna nekakva protiv njega, revolucije, te revolucije što su poznate, kod našto u našem vremenu. A ako je vladar nepravedan, kod većine učenjaka opet se ne smiju ljudi dići protiv njega. Dok je u krugu dini islama, ne smiju se ljudi dići protiv njega i izlaziti. Jer u izlasku protiv vladara je zamjena, sigurnost se mijenja strahom. Život i prolijevanjem krvi. Fesad i nered, uništavanjem svega što ima. Pogledajte danas šta je bilo sa muslimanskim zemljama. To što je uništeno tamo, reći avioni, uništeni tenkovi, neko, pa to je bilo vlasništvo muslimana. Ti si uništavao svoje. Naravno, jesi bio prisiljen, jesi bio ostavljen na stranu to. To je tvoja imovina. A nije imovina tog vladara. On će sutra umjeti ovdje. To je imovina jedne države. Čak neki učenjaci navode konsensus pravnika da nije dozvoljeno izaći protiv i pobunce protiv vladara koji je nepravedan. Dobro. Ali ako ehlul halli wal akd, ako ljudi koji su u jednom društvu vide da imaju, koji imaju mogućnosti pravo da smijene nepravednog vladara regularno, znači bez prolijevanja krvi, bez fitne i nereda, onda nije problematično, znači da se to uradi na lijep, znači način, bez, u protivnom to je mesel Mu'tezila i Haridžija, da se te pobune koje uvijek prave samo nered u društvu i nikad nisu donijele dobro. Jer vladar dok je došao sjeo na stolicu, na svoj arš, dok je sjeo, on je odmah sebi, znači, pripremio kako da ga zaštiti. Pa onda nakon toga, vi znate da je bivša Jugoslavija je između 70 i 80% njenog državnog budžeta išlo za vojsku. Svi porezi koje ljudi plaćaju, svi prihodi koji su dolazili, gulili sa svih strana koga su mogli guliti, kao što čine i danas, je li tako, savremeni komunisti, na isti način, i sve ide u vojsku. A vojska štiti koga? Režim. I oni se pripremili za to. I onda nakon toga ljudi iziđu, neko ih, je li tako, nagovori, motiviše ga, stimuliše ga, izađi, galami na ulici, galami, i onda krvi do koljena, raseljeni, uništeno sve. Bolje, promijenilo se negdje napolje, nagore, 10 puta nagore. Jer nisu slušali ono što su im učenjaci govorili. Ne, ali kaže, ne, vi volite nepravedne vladare. A volim kada vidim srcem po igmanju. Gleda se koristi šteta li bi. Nije pitanje voliš li ti nekoga ili ne voliš nekoga. I kakve se emocije tvoje, tvoj osjećaj. Ma man seba toga. Ti imaš, znači, propise din islama i šta će nakon toga biti, čime će to rezultirati. Kažem jedan, ali kaže mora, kaže ne može, kaže bez krvi. Fino, odlično, super. Daj da u tvoju kuću bacimo bombu ili granatu, pa nek ubije tvoje 4 djece i tvoju ženu i tvoju majku i oca, pa nek ima krvi. Je spreman? Ma ne, neka krvare, tamo neko neka krvari, a meni je lijepo, je tako? Ne redi fesad zbog nepoštivanja onoga što su govorili islamski učenjaci. Međutim, kada će umet uzeti pouku, imam Ahmed kada je to govorio i drugi učenjaci o zabrani pobune protiv tih nepravednika i silnika, nisu to govorili tek tako da kažu nešto, nisu imali šta pričati u džami pa da to spomenu, nego godla to ostane menheđ generacijama nakon njih. Dobro. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. I kada smo Kjabu učinili utočištem i sigurnim mjestom za ljude i neka mjesto na kome Ibrahim stajao bude prostor gdje ćete namaz obaviti, i Ibrahimu i Ismailu smo stavili obavezu: Kjabu vas dvojica očistite, Kjabu moju vas dvojica očistite za one koji budu je obilazili, koji budu u njoj boravili, za one koji budu ruku i seždu u njoj činili. O izrađalna bejte me sabetan ni nas. Mesabet je nešto što znači ljudi čeznu i vraćaju se tome. Ode, pa se nakon toga vrati. Ne može, jednostavno ne može bez toga. E, takva je Kjaba. Odeš, nisam ni vratio s hađa, kažeš, ja sad mogu na umroti. Pored svega toga što se doživio tamo i odio, i od, ima malo napora i tako dalje. Međutim, duše, ljudska srca i tijela čeznu. Pa ovaj povratak Kjabi može biti ovaj, bilo svojim tijelom ili šta. Neko ne može znati tijelom, nema tako. Nije u zadnjih 3 godine imao više od 10 maraka u džepu. Ne može razmišljati o hađu ni umri, osim ako da ga neko obreduje. Da mu neko pokuca na vrata. Ali njegovo srce čezne. Jeste, to je znači odlika. Zašto današnje vrijeme kada je lahko otići, lahko se prebaciti, nekada to nije bilo jednostavno kao danas. I učinjena je sigurnom. Čak su znali Arapi, vidi ubicu svoga oca, tavaf je oko Kjabe. I ne prilazi. Kad izađeš van harema, čeka. Ne znam s koje će strane izaći, ali dok je tu, ne dira ga. Toliko su poštovanje imali prema kome? Prema Kjabi, prema ovaj haremu. Pa su, čak se učenjaci razišli. Ako neko uradi nekako zlo, pa pobjegne tamo, šta ćemo sa njim? Ima neki učenjaci koji kažu, stješnjavaće ga dok ne izađe van. Pa će ga onda ščepat kad iziđe van. Ali unutra nema razilaženje to među učenjacima. Uglavnom, to je sve što ukazuje na poštivanje i mjesto koje ima harem. Otehidu min makami Ibrahime musalla. Otehidu, otehadu. To su dva pirajeta koja imaju. Otehidu, otehadu. I uzmite mjesto iza makamu Ibrahima gdje ste klanjali. Otehadu. I su mjesto gdje su klanjali za makamu Ibrahima. Znači, jedan i drugi pirajet su znači, ovaj prihvaćeni. Iako je poznato od tehidu min mekami Ibrahime musalla. Kaže Omar radijallahu ta'alahu, kaže, moje mišljenje se podudarilo s onim što Allah hoće, kaže, u 3 slučaja. Rekao sam da se klanja iza mekamu Ibrahima, pa je uzvišen Allah objavio od tehidu min mekami Ibrahime musalla. I kaže, rekao sam poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanik kaže, tebi ulaze, kaže, i bogobojazni, i valjali ne valjali kod ulaze kod tebe. Što ti, kaže, naradiš svojim ženama da se pokriju? Pa je uzvišen Allah objavio, ajete o hijabu. I kaže Omer, kada su bili, Omer imao po pitanju zarobljenika na Medru svoje mišljenje, a Ebu Bekri i poslanik svoje imali drugačije mišljenje. Pa je uzvišen Allah potvrdio mišljenje Omera. I zabilježio Ebu Davud et Tajalisi. Ovaj je kod Buhari i Muslima. A Ebu Davud et Tajalisi bilježi u svome Musnedu. Ima Musned koji je štampan u 4 toma. Bilježi u njemu da je Omer rekao, moje se mišljenje podudarilo sa onim što Allah htio u 4, kaže, slučaja. Nije u 3, nego šta u 4. Kaže, prvo kaže, rekao sam u vezi sa Mekamu Ibrahimom, pa je Allah objavio od tehidu Mekamu Ibrahimu musalla. Drugo, pitanje hijjaba. Treće, da kad je uzvišen Allah objavio وَلَكَدْ خَلَكْنَ مِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةِ مِنْ تِينَ, i mi smo čovjeka od biti zemlje stvorili. Kad je Tomer čuo, kaže,
Tebarek Allahu ahsenul khaliqin. Kaže, neka je slavljen Allah, kaže, najljepši stvoritelj. Pa je tako završio ajet. Tebarek Allahu ahsenul khaliqin. Onako kako Omer rekao. I kaže, Omer rekao sam, kaže, ženama poslanika, sallallahu alaihi vseleme, ako se vi ne popravite, Allah će mu, kaže, asarabuhu, kaže, ako od vas se zede, asarabuhu, in taldeka kunne, en jubdilehu ezuađen, kajlilin kunne, muslimatin, mu'minatin, kanitatin, taibatin, abidatin, saihatin, sajibatin, uebka. Ako se, kaže, vi ne popravite, kaže, Allah će njom zamijeniti vas boljim ženama, i muslimankama, i mu'minkama, i onima koje se Allahu kaju, i one koje mnogo poste, i one koje su Allahu pokorne, i djevicama, i udovicama, svakaj. Pa će Allah, pa je uzvišen Allah objavio ajet kako Omer rekao. Onako kako Omer rekao, uzvišen Allah objavio, taj ajet. Međutim, u lancu prenosilaca ove predaje ima Ali ibn Zaid ibn Džud'an, a on je daif kod hadijskih stručnjaka. Pa bi na ovakav način bilo ovaj petovi odlika Omer. Pet slučaja na sebi. Imam Sujuti u svome djelu Tarihul Hulefa. To je knjiga prevedena na šijetik. Vidite, tamo negdje u odlikama Omera ima poglavlje o tome. Spominje oko 20 mjesta gdje se je poklopilo mišljenje Omera, bilo sa Kur'anom ili sa Sunnetom. Imam Sujuti, Dželaluddin, koji je umro 911. hidžreske godine, ima posebno djelo na tu tematiku. Zove se Katfu Semer fi muvafakati Omer. Ili fi muvafakati Omer. Spominje u tom djelu pitanja gdje se šta mišljenje Omera poklopila s kim. S onim što uzvišen je Allah tio. I o toj tematici pisao drugi učenjaci. Rufail Makdisi, koji je umro 937. hidžreske godine, napisao tome djelu. I napisao tome djelu Imam El-Ghazi, koji je umro 984. I napisao tome djelo El-Džerra'i Salihi, koji je umro 883. hidžreske godine. Znači, u nekih stotinu godina imamo četiri risale koje su napisane na temu šta? Muvafakat Omer. I pisali su tome drugi učenjaci. Što ukazuje da je Omer, znači, pronicljivost Omera je bila nešto posebno. Da je Omer to mogao analizirati i skenirati, kako nisu mogli tu. Ebu Bekr, iako je u globalu bolji od Omera, ne mora znaš da je bolji šta u svakom segmentu. To nije isključeno. Međutim, dosta ovih izjava što pisu učenjaci nisu potvrđeni vjerodostojnim. Ono što je potvrđeno je definitivno što je kod Buhari i kod muslima u tri slučaja. U tri slučaja. Pitanje zarobnika Bedra, pitanje Hidžaba i pitanje Mekavu Ibrahima. To znači tri slučaja gdje je šta? Potvrđeno. Znači, da je Omar rekao hak, radijallahu ta'ala anhu. Šta je Mekamu Ibrahim? Šta je Mekamu Ibrahim? Mekamu Ibrahim je šta? Kamen jedan. Na kome je Ibrahim, ali sam stajao dok je gradio šta? Dok je gradio Kaabu. Došao kod muslima u sahihu hadisu Džabira da je poslanik kada je došao u hadisu podužem hađa. Hadis Džabira, to je dugi hadis hađa koji je najpreciznije opisao hađ. On je kod muslima u sahihu, nije kod Buharije. U toj cijelini. I u njemu je spomenuto da je poslanik sam obavio dolazni tavaf i nakon tog dolaznog tavafa da je klanio dva rekjata iza šta? Iza Mekamu Ibrahima. Iza Mekamu Ibrahima i da je tu učio, znači, Allahu ahad i kule rekjate. Dobro. I to je ono što je poznato kod islamskih učenjaka. Mekamu Ibrahim. O Mekamu Ibrahim ćemo možda u narednom predavanju da nešto više kaže. O samom Mekamu. Pa je stajao na njemu i gradio šta? Gradio, neki kažu da se kamen stezao po potrebi.
Sve do sve je došlo selefa, ništa nema o tome, vjerodostojno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I vidjet ćemo naredni put riječi Enesa, kako je vidio njegov oblik kamena, kakav je tad bio, kakav je danas ta nejasnoća kod drugih ljudi. Međutim, imamo kod učenjaka, prenosi se od Ibn Abbas, od Ikrime, od Latada, su govorili da je cijeli hađ Mekamu Ibrahim. I Mina, i Muzdalifa, i Džemarati, sve da je to sve Mekamu Ibrahim. To zba tumačenja, nije da je nije Mekamu Ibrahim, šta? Mjesto gdje Ibrahim stajao. Mekamu Ibrahim je širi pojam puno toga, obuhvata hađ. To ima, to je Ibn Abbas, znači, preneseno, i to je preneseno, znači, od drugih, jeli, od drugih učenjaka. Međutim, rivajeti u tefsiru od Ibn Abasa su problematični. Ibn Abasu se puno pripisuje od tefsira zato što jeli, zaslužuje da mu bude tako pod analizacima pripisan. Zato što je on, jel tako, ovaj, ima umeta za tefsir. Ali Ibn Abas nema svoga tefsira. Ibn Abas nema svoj tefsir. Musa ibn Abdurrahman es-Sekafi as-Sanani je izmislio tefsir koga prenosi on. Musa ibn Abdurrahman prenosi ga od Ibn Džurejđa, od Ata, od Ibn Abasa. Slagao. Cijeli tefsir izmislio. I neko danas kaže o Ibn Abbas, čekaj živio, stani da vidimo ko prenosi, od koga prenosi, koji ime lance došao. Ibn Abbas ima svoj tefsir, u svome tefsiru ima poznati šest, najpoznatiji šest ima lanaca. Tri su neispravni. Nikako se smiju prihvatiti. A najopasniji lanac prenosilaca je kad prenosi Kelbi od Ebu Saliha od Ibn Abbasa. To je problem. Ali ako prije Kelbija prenosi Muhammed ibn Marwan Sagir, to je atomska bomba od lanca. Da, ode u Kalač. To je lažov. Taj Sagir, Sudi, Abdul Marwan je lažov kod hadijskih stručnjaka. A ovaj Kelbi, Muhammed ibn Sa'id al-Kelbi, koji je njegov učenik, nije on plaho bolje od njega. Za nijansu jednu. Ali to negdje se vrti. Nije lažan, ali ništa da se uvori predanja. A ima oni koji su kazali da je izmišljao. I onda to prenose od Ebu Saleha od Ibn Abbas. Bate. Pa se mora provjeriti, znači prije toga lanac prenoslaca koji im je došao i neko danas prevede knjigu, cijelu knjigu prevede i evo ti knjiga Tefsir neči, ja ne govorim o Tefsir Ibn Abbas koji je preveden, tako kod nas, govorim općenito o rivajetima Ibn Abbasa. I ovo se prenosi, lijepo, Ibn Abbas se prenosi kakvim lancima je prenešeno, našla koje je to tumačenje, nešto što je suprotno spolješnosti Kur'ana. Pa je dužno, znači, da se provjere lanci prenosilaca, da se to ne prenosi tek tako, jednostavno, znači, bez provjere. Pa je poznatije ovo prvo. A ovo iz desne strane, što je to prvo? Kamen. Da je šta? Da je kamen gdje stajao, to je poznatije, to je ispravno. Allaha, međutim, imamo više da je Mekamu Ibrahim puno šire od čega? Puno šire od samog, znači, značenja kamena, da je Mekamu Ibrahim, jel tako? Ovaj, fihi ajatum bejinatum Mekamu Ibrahim. A da bi se odločilo, ovo prvo mišljenje je jače, ispravnije. Znaš što ima hadis, ovaj, ima hadis koji džabe, jer je poslanik kad je završio tavaf. Prošao je, jer kad čovjek završi tavaf, on treba još malo ići dokle, naprijed da dođe do iza crnog, dođe iza Mekamu Ibrahima. Pa u narednom predavanju ćemo govoriti da vidimo taj kamen, tu je li bio tu, smije li ići lijevo, desno, smijemo ga promjerati, kuda, o tome ćemo u narednom predavanju pričati. Ali, kada je završio sa tavapom, jer tavap sedmi krug kad završavaš, zadnji krug kad nema dizanja ruke, tada moraš izaći kompletan iza crte koja bi bila u ravnini s čim? Sa crnim kamenom. Moraš izaći, znači, faktički ulaziš u osmi krug. Jer ako bi stao negdje na sredini, nisi dovršio. Kad bi ostala ti stopa jedna ti ostane, ili manje od toga, od sedmog kruga da nisi dovršio, cijeli ovaj tavaf nije ispravan. Pa je prošao iza i kada je došao do Mekamu Ibrahima, kaže, proučio ajet, od tehidu mi Mekami Ibrahime Musabna. I to je sunnet proučiti. I onda je kanjao. Pa to ukazuje da je to šta da je riječ o čemu?
o kamenu, a nije riječ općenito o, o ovim mešajirima, jel tako, mjestima gdje se obavlja ko? Hač, jest. Međutim, ovo je bitno. Čovjek zna, kad ima i mi rasta mišljenja među ehlu sunnetom i kazal nešto. I ti pristupaš drugačije tim razilaženjima. Onaj ko je naučio jedno i nikada nije čuo za drugo, ili je toliko ovaj nepristupačan da mu se drugo mišljenje servira, on smatra da je islam ono što on zna. A takvi često kažu, znate šta kažu, kad nešto čuju ovako, kaže, ja to kaže prvi put čujem. I vallah, kaže, ja to prvi put čujem. Allahu ekber, svaki dan nešto novo čujemo islam. Svaki dan. Uvijek nešto, nikad nisi pojmio da uvijek nešto novo čujemo. I ko je taj ko ima da kaže, znate ko to? To za sebe nije Ebu Hanife mogao kazati, ni Malik, ni Šafija, ni Ibn Abbas, ni Ibn Mesud, ni kod ashaba, ni kroz generacije do današnjeg dana i neće do sudnjeg dana, osim tih specijalaca. Koji kaže, ja, kaže, izvin, kaže, ja to prvi put čujem. Dobro. Znači, radi se o čemu? O kamenu. Radi se o kamenu. Došao je vajet u Ebu Nuajma da je poslanik sa osam vidio čovjeka da dovi između mekama i rukna, između rukna i mekama, između crnog kamena i čega? Mekamu Ibrahima. I dovio je, znači, dovom Allahu dragi oprosti tom i tom, pa mu kaže poslanik, šta je to, šta, kome doviš? Kaže, dovim, kaže, mome prijatelj koji me zadužio da mu dovim. Kaže, oprošteno. Pa bi, znači, dova na tom mjestu bila posebno vrijedna da je hadis sahih, a nije sahih. Hadis je daif. El Haris ibn Imran, el Džaferi je bio daif, nepouzdan kod hadijskih stručnjaka, i bide žile Ebu Nuajm. Ebu Nuajm je umro 430. hidžetske godine. Relativno kasno. Relativno kasno. Došao hadis u 5. hidžetskom stoljeću. Tako da je hadis neispravan. Iako je ispravnije da se dobi i da se priljubi čovjek tijelom na Multezem. To je mjesto između vrata i crnog kamena. Tu može priljubiti svoje tijelo. U svakom slučaju, ispravno bilo znači da je Mekamu Ibrahim mjesto, na, odnosno kamen, da se odnosi na kamen na kome je stavio Ibrahim a.s. prilikom gradnje Kabe. Nama je ostalo još nešto od ovoga ajeta, onoga što je autor spomenuo. Pa ćemo to spomenuti, možda još nešto dodatno malo vezano za sami kam. Ukratko nećemo duljiti nešto plaho, pa da završimo inša Allah naredni put i ovaj ajet, ili eventualno da počnemo staviti. Hvala nam sada vama, Amira Muhammed. Allahu, Allahu.